pa još jednom da kažemo da je dinamika dio mehanike koji proučava kretanje materijalnih tijela pod djelovanjem sila. Vidjeli ste svu kinematiku koju smo radili, isključivo smo se bavili definisanjem kinematskih karakteristika kretanja najprije tačke, potom i krutog tijela, a pritom uopšte nismo uzimali u obzir sile kao uzroke datim kretanjima. Znači, isključivo smo analizirali geometriju kretanja. Sad ćemo, ajte da kažemo na neki način, u igru uvesti i sile, pa proučavati kretanje materijalne tačke i materijalnog tijela pod djelovanjem sila. Slično kao i kinematika, i dinamiku dijelimo na oblasti. Evo vidite kako dinamika materijalne tačke, a potom dinamika materijalnog sistema i krutog tijela. Kada je u pitanju dinamika materijalne tačke, evo najprije da vidimo šta podrazumijevamo pod ovom materijalnom tačkom. Kao i u kinematici, znači ukoliko pri kretanju datog tijela možemo zanemariti dimenzije tijela, onda govorimo o tački, ali u ovom slučaju tački kojoj je pridružena određena konačna masa. Znači, u dinamici ta naša tačka ima masu, pa i zato zovemo materijalna tačka, a ne samo tačka kako smo u kinematici to imali slučaj govoriti. Kada je u pitanju materijalni sistem, šta podrazumijemo pod materijalnim sistemom? Pa materijalni sistem nije ništa drugo nego sistem materijalnih tačaka. Znači, materijalni sistem je u stvari sistem materijalnih tačaka. I sama riječ govori, znači sistem sačinjen od nekog konačnog broja materijalnih tačaka, ali koje su međusobno povezane na određeni način tako da kretanja tih materijalnih tačaka koja čine sistem nisu nezavisna. Znači, međusobno su uslovljena kretanja datih dijelova našeg materijalnog sistema. Treći pojam, kruto tijelo, je li tako? Evo, polako idemo sa materijalne tačke na sistem materijalnih tačaka, potom i kruto tijelo. Pa ukoliko je, da kažemo, u prostoru određeni dio zapremine kontinuirano ispunjen masom na način u stvari da ga čini beskonačno mnogo materijalnih tačaka, onda govorimo o materijalnom tijelu, a ukoliko opet smatramo da to tijelo pod djelovanjem sila ne mijenja svoj oblik i dimenzije, onda ga smatramo krutim tijelom. Znači, pod krutim tijelom u stvari smatramo materijalno tijelo na način da je u stvari određena zapremina u prostoru kontinuirano ispunjena masom i smatramo da takvu zapremin u stvari sačinjava beskonačno mnogo materijalnih tačaka. Znači, to su otprilike dijelovi dinamike kroz koje ćemo proći u ovom našem nastavku kursa iz mehanike. Pa hajte u nastavku da vidimo koji su to osnovni zadaci dinamike. Dva su zadatka i možemo ih formulisati na sljedeći način. Znači, prvi zadatak dinamike odnosio bi se na sljedeće. Ukoliko je poznato kretanje materijalne tačke ili materijalnog tijela, naš zadatak je da odredimo sile koje su uzrok takvom kretanju. Pa hajde to kratko da napišemo. Poznato kretanje materijalne tačke, odnosno tijela, potrebno je odrediti sile koje su uzrok tome kretanju.
drugi zadatak upravo je inverzan ovom prvom zadatku. Znači, drugi zadatak bi se sastoji u sljedećem. Ukoliko poznajemo sile koje dejstvuju na materijalnu tačku, odnosno materijalno tijelo, naš zadatak je da odredimo kakvo kretanje će prouzrokovati date sile. Možemo reći, znači, kratko, poznate su sile koje dejstvuju na materijalnu tačku, odnosno tijelo, a naš zadatak je, ili da kažemo, potrebno je odrediti kretanje materijalne tačke, odnosno tijela, koje ove sile izazivaju. I u najvećem broju slučajeva, znači u okviru dinamike, mi se upravo bavimo ovim drugim zadatkom. Znači, poznajemo sile koje dejstvuju na našu materijalnu tačku, odnosno tijelo. Zadatak nam je da odredimo korišćenjem praktično principa zakona dinamike kakvo će kretanje izazvati date sile na tijelu. Pa nakon što smo definisali osnovne zadatke dinamike, hajmo u okviru ovog našeg uvoda u dinamiku da vidimo koji su to osnovni zakoni dinamike. Osnovni zakoni dinamike. Sjećate li se iz kursa praktično mehanike i srednje škole, koji su to osnovni zakoni praktično dinamike, kako smo ih zvali? Njutnovi, naravno, njutnovi zakoni. Još 1687. Newton je izdao svoje, da kažemo, kapitalno djelo Matematički osnovi prirodne filozofije. Znači, matematički osnovi prirodne filozofije u kojim je zabilježio i na matematički način formulisao sve ono do čega se došlo praktično opažanjem i eksperimentima i iz tih opažanja proizišli su prvi, drugi i treći, da kažemo, zakon, Newtonov zakon ili osnovni zakoni dinamike koji ćemo mi koristiti i u ovom našem kursu. Pa da vidimo, prvi zakon kako ga ono kratko zovemo, na što se odnosi zakon inercije. I što kaže zakon inercije? Svako tijelo ostaje stanje ravnanja ravnomjernog kretanja. Sve dok ga djelovanje drugog tijela ne prisilje za to stanje. Odlično. Znači, tijelo zadržava svoje stanje mirovanja ili ravnomjernog pravolinijskog kretanja, takozvano kretanja po inerciji, sve dok ga neko drugo tijelo ne prisili da to stanje praktično promijeni. A to međusobno djelovanje tijela, odnosno ta mjera mehaničkog uzajamnog dejstva između dva tijela, nije ništa drugo nego ono što smo mi definisali kao sila. Je li tako? Znači, sila će biti ta koja će tijelo prinuditi da promijeni stanje mirovanja ili ravnomjernog pravolinijskog kretanja. Ako se tijelo ne kreće ravnomjerno pravolinijski, nego vrši drugačije kretanje, šta je onda zaključak? Pa to tijelo se onda definitivno nalazi pod djelovanjem neke sile. Znači, ako tijelo ne vrši ravnomjerno pravolinijsko kretanje, onda se ono nalazi pod djelovanjem sile, odnosno pod djelovanjem nekog drugog tijela. Osim sile, znači kao te mehaničke mjere ili mjere mehaničkog uzajamnog dejstva između dva tijela, hajmo uvesti kao pojam i količinu kretanja. Količina kretanja materijalne tačke, a vidjet ćemo da ćemo definisati i količinu kretanja materijalnog sistema i krutog tijela. Znači, količina kretanja je veličina koja upravo karakteriše kretanje. Hajmo se u ovom dijelu referisati na materijalnu tačku, pa reći da je količina kretanja kao vektorska veličina definisana proizvodom mase date materijalne tačke i brzine kojom se tačka kreće. Znači,
imamo veličinu koja karakteriše kretanje, što je upravo, jel tako, to vidljivo kroz ovaj vektor brzine, znači količina kretanja u funkciji brzine. Drugi Newtonov zakon ili kako ćemo ga nazvati, ako je ovo bio zakon inercije, ovdje ćemo kratko reći zakon kretanja. Upravo u vezu dovodi ove dvije veličine. Veličinu koja karakteriše kretanje naše materijalne tačke sa veličinom koja karakteriše to međusobno uzajamno dejstvo između praktično dva tijela, odnosno silom. I kaže da je brzina promjene količine kretanja upravo jednaka sili koja dovodi do te promjene količine kretanja. A s obzirom da je količina kretanja proizvod mase i brzine, onda će za konstantnu masu koja je praktično pridružena datoj materijalnoj tački ili tijelu, ovaj izvod se svesti u stvari na šta? Masa puta izvod brzine po vremenu, a izvod brzine po vremenu nije ništa drugo nego ubrzanje. I evo formulacije drugog, jel tako, Newtonovog zakona koja je vama poznata u smislu da sila masi daje, jel tako, ubrzanje. Znači ona, da kažemo, školska formulacija, znači i onaj, da kažemo, najprepoznatljiviji oblik drugog Newtonovog zakona, mada i ovoj formi zapisan također nije ništa drugo nego praktično iskaz drugog Newtonovog zakona. Dobro, i treći Newtonov zakon i njega da spomenemo. Kratko rečeno, zakon akcije i reakcije, je li tako? Znači zakon akcije i reakcije koji opet kaže šta? Gdje ste? Gdje ste? Govorite. Ako jedno tijelo djeluje neko silo na drugo tijelo, to drugo tijelo djeluje na ovo prvo samo sa različitim smjerom. Čime tijela djeluju jedno na drugo? Silama, znači. Sile kojom dva tijela međusobno dejstvuju jedno na drugo su iste po pravcu i intenzitetu, samo se razlikuju po smjeru. Svaka akcija izazvaće, jel tako, svojim djelovanjem istu toliku i reakciju, samo će smjer sila biti suprotan. To su praktično naša tri osnovna, kako smo rekli, zakona dinamike. Uočite kako smo uveli te neke pojmove, osnovni zadaci pa osnovni zakoni. Znači, nemojte to da pomiješate. Zadaci su ono što trebamo, jel tako, da radimo. Zakoni su ono na čemu ćemo temeljiti to što ćemo praktično da uradimo. A vidjet ćete u nastavku, spominjat ćemo i neke opšte zakone dinamike. Znači, opšti zakoni dinamike. Tako da već na ovom mjestu vas upućujem da uočite razliku između jednog, drugog i tog trećeg pojma u okviru opštih zakona dinamike. Upravo ćemo se baviti veličinama koje karakterišu kretanje sa veličinama koje karakterišu djelovanje sile. Jedan od opštih zakona je ovaj ovdje, promjena količine kretanja. Znači zakon količine kretanja formulisan na ovaj način. Imaćemo zakon momenta količine kretanja, znači za sva rotaciona kretanja gdje se količina kretanja iskazuje momentom, a djelovanje sile pri ovom rotacionom kretanju je iskazano momentom sile. Znači dovest ćemo vezu veličine momenta količine kretanja i momenta sile. A potom ćemo se baviti i kinetičkom energijom koja je također veličina koja karakteriše kretanje materijalne tačke. Kinetička energija, znamo je onom obliku masa puta kvadrat brzine kroz 2, jel tako? Znači u funkciji brzine. Pri čemu u zakonu o promjeni kinetičke energije ćemo kinetičku energiju dovesti u vezu sa radom sile. Znači veličina koja karakteriše djelovanje sile je također i rad sile.
ti naši opšti zakoni dinamike su upravo zakoni kojim povezujemo veličine koje karakterišu kretanje sa veličinama koje karakterišu djelovanje sile pri datom, znači, kretanju. A ishodište svih zakona bit će praktično naš drugi Newtonov zakon. Znači, dobro da zapamtimo ovu vektorsku jednačinu, jer iz te jednačine u principu sve nam dalje proizilazi. I prvo što trebamo da radimo jesu diferencijalne jednačine kretanja materijalne tačke, ali prije nego što to napišemo da sad kao pod naslov uvedemo u stvari dinamiku materijalne tačke. Znači, u naših nekoliko narednih lekcija mi se bavimo dinamikom materijalne tačke. Evo još jednom da ponovim da pod materijalnom tačkom u stvari smatramo tijelo čije dimenzije možemo da zanemarimo pri njegovom kretanju i kojim smo i toj datoj tački smo pridružili određenu konačnu masu. Prvo što trebamo da definišemo jesu diferencijalne jednačine. Kretanja. Materijalne tačke, pri čemu ćemo se najprije baviti kretanjem slobodne tačke, a nakon tog i kretanjem vezane, odnosno neslobodne. Znači, najprije diferencijalne načine kretanja slobodne materijalne tačke. Hajde da vidimo u stvari koji su to oblici diferencijalnih jednačina. Najprije ćemo poći upravo od ove naše vektorske formulacije drugog Newtonovog zakona. Naučili smo u kinematici da ubrzanje nije ništa drugo nego izvod po vremenu, i to drugi izvod po vremenu, vektora položaja naše materijalne tačke, što možemo zapisati na ovaj način. Odnosno, drugi izvod naučili smo da također možemo kratko zapisati, jel tako, i na ovaj način. Drugi izvod po vremenu vektora položaja jednak sili, pri čemu u najopštijem slučaju na našu materijalnu tačku može dejstvovati sistem sila. Pa ukoliko na tačku dejstvuje upravo takav sistem sila, onda ćemo sa desne strane jednačine to zabilježiti na ovaj način. Znači, imat ćemo vektorsku sumu sila koja dejstvuje na materijalnu tačku, a koju možemo zamijeniti i onim našim glavnim vektorom datog sistema sila. Ova jednačina je upravo diferencijalna jednačina kretanja materijalne tačke napisana u vektorskom obliku. Znači, vektorski oblik evo kako bi to interpretirali u ovom našem Descartovom koordinatnom sistemu. Neka je ovo materijalna tačka mase M o kojoj govorimo i neka na ovu tačku dejstvuje dati sistem sila. Pa evo, recimo, na ovaj način da to predstavimo u smislu da imamo neku silu F1, silu F2, neku i tu silu ovog našeg sistema, pri čemu sve sile u stvari možemo zamijeniti rezultujućom silom. Pa evo, sad ćemo opet potpuno proizvoljno, jel, za ovaj naš slučaj prikazati da na ovu našu tačku, recimo,
djelovanje sistema možemo zamijeniti ovom rezultujućom silom Fr. Upravo ova rezultujuća, je li tako, sila izazvaće takvo kretanje materijalne tačke da će se tačka kretati, ukoliko je slobodna, nekim ubrzanjem A, pri čemu je veza između sile koja ovoj tački daje kretanje i ubrzanja kojim se tačka kreće, upravo ova opisana drugim Newtonovim zakonom. Vidimo, je li tako, da su vektor sile koja dejstvuje na tačku i vektor ubrzanja kolinearni, je li tako, vektori, znači masa puta vektor ubrzanja jednak vektoru sile. Sila koja dejstvuje na tačku će upravo proizvesti takvo kretanje definisano ubrzanjem kao vektorom koji je proporcionalan vektoru, znači sile, ima isti pravac i smjer kao i sila koja dejstvuje na datu materijalnu tačku. Dobro, to je vektorski oblik naše diferencijalne jednačine kretanja. A očigledno je da taj vektorski oblik možemo sad projektovati na koordinatne ose izabranog koordinatnog sistema. Pa ste vidjeli u okviru kinematike, naučili smo već i radili praktično kinematiku kretanja tačke u Descartovom koordinatnom sistemu, polarnom koordinatnom sistemu, prirodnom koordinatnom sistemu. U tom smislu, hajmo i ovdje početi sa tim projekcijama vektorske jednačine na Descartov koordinatni sistem. Pa šta će nam dati onda ova naša jednačina? Znači, naša vektorski oblik diferencijalne jednačine kretanja, pri čemu sam ja napisala ovo sa strane, u stvari šta? Da sila, proizvoljna sila koja dejstvuje na našu materijalnu tačku, može biti funkcija položaja materijalne tačke, može biti funkcija brzine kojom se ta tačka kreće, može biti funkcija vremena, može biti funkcija kombinacije svih praktično ovih veličina i vidjet ćete kad budemo radili zadatke, upravo ćemo se i kroz primjere koje ćemo odraditi, u stvari baviti slučajem da na materijalnu tačku dejstvuje sila koja je u funkciji položaja tačke, sila koja je u funkciji brzine kojom se tačka kreće, sila koja je u funkciji praktično vremena i prikazati karakteristične postupke rješavanja diferencijalnih jednačina zavisno od tog kakva nam je sila, je li, u funkciji čega je ova naša sila. Vratimo se mi ovim našim projekcijama. Očigledno je li tako ovu vektorsku jednačinu kad su u pitanju Descartove koordinate sad možemo projektovati na izabrane pravce x, y i z. Hajmo se prisjetiti. Šta je projekcija ubrzanja r sa dvije tačke na pravac ose x? R sa dvije tačke možemo zabilježiti, jel tako, preko komponenata ubrzanja u pravcu Descartovih osa, pri čemu svaku od komponenata možemo zabilježiti na ovaj način. X, y, z komponente, jel tako, ubrzanja u pravcu x, y, z koordinatne ose. Pa prema tome, projekcija ubrzanja na pravac ose x nije ništa drugo nego x sa dvije tačke. Pa je ova naša jednačina u stvari mx sa dvije tačke jednako sumi projekcija sila na pravac ose x, znači sistema sila koje dejstvuje na tačku, na pravac ose x. I analogno ovom sad imamo, jel tako, projekciju na pravac y ose i z ose. A ove tri jednačine, znači, evo ovako da ih zaokružim, ove tri jednačine nisu ništa drugo nego diferencijalne jednačine kretanja slobodne materijalne tačke.
kako bi sad na osnovu ovako postavljenih diferencijalnih načina kretanja izgledalo rješavanje prvog, odnosno drugog zadatka dinamike. Evo malo da se vratimo. Šta smo rekli? Prvi zadatak. Poznato kretanje materijalne tačke. Pod ovim poznato kretanje u stvari podrazumijevamo da su nam poznate, recimo, komponente ubrzanja. Ukoliko znamo ove komponente ili veličine ubrzanja, onda iz diferencijalnih jednačina možemo, jel tako, odrediti ovu desnu stranu jednačine. Možemo odrediti sile koje su uzrok takvom kretanju. I drugi zadatak dinamike, ako poznajemo sile koje dejstvuju na našu materijalnu tačku, onda možemo odrediti kakvo kretanje će tačka vršiti po djelovanju tih sila. Šta bi to značilo sa stanovišta naših jednačina? Znamo, poznajemo desnu stranu, jel tako, jednakosti, poznajemo sile. Zadatak nam je da sad iz datog ubrzanja definišemo kretanje. Šta bi to značilo? Da iz ubrzanja, iz ove tri praktično komponente ubrzanja, najprije odredimo odgovarajuće komponente brzine. Kojim postupkom? Kojim postupkom idemo od drugog izvoda ka prvom izvodu? To je postupak integraljenja. Znači, integralimo diferencijalne jednačine. Integralimo diferencijalne jednačine kretanja, pri čemu očigledno, jel tako, prvi integral diferencijalnih jednačina daje brzinu, a iz integrala brzina doćemo do funkcija x od t, y od t i z od t, koje nisu ništa drugo nego zakon kretanja, jel tako, materijalne tačke. Znači, iz diferencijalnih jednačina, dvostrukom integracijom datih jednačina, pri čemu uzimamo u obzir početne uslove kretanja. Integralimo diferencijalne jednačine kretanja i uzimamo u obzir početne uslove kretanja. Evo ovako da kažemo. Uzimamo u obzir početne uslove kretanja pri datom integraljenju naših jednačina. Šta su ovi početni uslovi kretanja? Pa ništa drugo nego početni položaj materijalne tačke i početna brzina. Ili položaj i brzina koje materijalna tačka ima u početnom trenutku vremena. Znači, znajući početni položaj, početnu brzinu, vršimo integraljenje i konačno definisanje zakona kretanja. Znači, naš drugi zadatak dinamike sastoji se u tom da iz poznatih sila integraljenjem diferencijalnih jednačina odredimo zakon kretanja materijalne tačke. Dobro, ovo su znači projekcije na Descartov koordinatni sistem. Kako bi izgledale naše diferencijalne jednačine u polarnim koordinatama? Polarni koordinatni sistem. Šta nam je ključno? Pogledajte, kao što smo za Descartove koordinate ubrzanje, jel tako, napisali preko tri komponente u pravcu Descartove tri koordinatne ose, hajmo se sad prisjetiti da smo u polarnom koordinatnom sistemu ubrzanje definisali vektorskim zbirom radijalne i poprečne komponente. Ova naša radijalna komponenta imala je intenzitet definisan na sljedeći način. R sa dvije tačke minus R puta fi sa tačkom na kvadrat i pravac onog jediničnog vektora radijalnog pravca ili potega. A poprečna ili cirkularna komponenta imala je intenzitet jednak 2r s tačkom fi s tačkom plus r puta fi sa dvije tačke i pravac određen onim jediničnim vektorom poprečnog pravca. Evo da se podsjetimo.
znači u odnosu na ravan x, y pri kretanju tačke. Naše polarne koordinate su bile poteg i ugao, znači poteg kao funkcija vremena i polarni ugao, i imali smo definisane jedinične vektore potega i poprečnog pravca. Evo, ovako da ih naznačim. I sad, za ovaj naš polarni koordinatni sistem, očigledno je da se vektorski izraz drugog Newtonovog zakona ili ovaj naš vektorski oblik diferencijalne načine kretanja, evo još jednom da ga zabilježimo, može projektovati na radijalni i poprečni pravac na način da će projekcija ubrzanja, znači projekcija ubrzanja na radijalni pravac biti upravo ova komponenta A radijalno. Pa ćemo imati masa puta radijalna komponenta ubrzanja da je jednako sumi projekcija sila također na dati radijalni pravac. Odnosno, masa puta intenzitet našeg radijalnog ubrzanja, izraz u zagradi kojeg imamo, r minus r fi s tačkom kvadrat, jednak sumi projekcija sistema sila koje dejstvuje na tačku na dati radijalni pravac. A na poprični pravac projekcija ubrzanja a fi, tako smo ju označili, bit će jednaka sumi sila također projektovanih na poprični pravac. Evo da naznačimo da ova suma u najopštijem slučaju ide od 1 do n. I sad ako uvrstimo intenzitet ove poprečne komponente ubrzanja, 2r s tačkom fi s tačkom plus r fi sa dvije tačke, ovo će biti jednako sumi projekcija sila na poprečni pravac. Evo, znači, ove dvije jednačine bile bi diferencijalne jednačine kretanja slobodne materijalne tačke u polarnim koordinatama. I ostao je još onaj naš prirodni, jel tako, koordinatni sistem. Evo, ja ću ga ovdje napisati. Prirodne koordinate. Znači, prirodne koordinate. Hajmo se podsjetiti da za slučaj krivolinijskog kretanja tačke i definisanja tog kretanja prirodnim postupkom, ubrzanje smo definisali zbirom tangencijalne i normalne komponente. Znači, ubrzanje ima tangencijalnu i normalnu komponentu, tako da će projekcija naše vektorske jednačine drugog Newtonovog zakona na pravac tangente i normale biti sljedeća. Znači, masa puta tangencijalna komponenta ubrzanja treba da bude jednako sumi projekcija sila koje dejstvuju na našu tačku na pravac tangente. Pri čemu tangencijalna komponenta ubrzanja, kako smo ih definisali? Znači, tangencijalna komponenta ubrzanja je bila prvi izvod po vremenu intenziteta brzine. Znači, ovu jednačinu možemo zapisati kao mdv po dt jednako sumi projekcija sila na pravac tangente. K
kada je u pitanju projekcija vektorske jednačine na pravac normale, šta ćemo imati? Masa puta projekcija ubrzanja na pravac normale, znači prosto pišemo a normalno, jednako sumi, projekcija sila na pravac normale, a normalno ubrzanje smo definisali količnikom kvadrata brzine i onog poluprečnika zakrivljenosti putanje po kojoj se tačka kretala. Znači, možemo sad i samo jednačino napisati kao mv kvadrat kroz rho jednako sumi od f i n, znači suma projekcija sila na pravac normale. I prisjetimo se kako smo zvali onu treću osu našeg prirodnog koordinatnog sistema. Tangenta, normala i binormala, jel tako? A rekli smo da ubrzanje tačke leži u ravni koja je određena tangentom i normalom i rekli smo da se ta ravan zove oskulatorna, tako da je projekcija ubrzanja na ovaj praktično treći ortogonalni pravac jednaka nuli. Što znači da bi sad u ovim našim projekcijama mi mogli napisati projekciju drugog Newtonovog zakona na pravac binormale i konstatovati, jel tako, da je proizvod mase i ubrzanja u pravcu binormale jednako projekciji, sumi projekcija sila koje dejstvuju na tačku na pravac binormale, odnosno šta nam je konstatacija? Pošto je ovo ubrzanje nula, očigledno je li tako da suma projekcija sila koje dejstvuju na datu našu materijalnu tačku mora biti jednaka nuli na pravac binormale. Ove tri jednačine, sve jedno je sad koje ćemo zaokružiti praktično sve ovdje što smo napisali, su diferencijalne jednačine kretanja naše slobodne materijalne tačke u prirodnim koordinatama. U principu, samo smo iskoristili ono što smo već naučili u kinematici, a to što smo naučili su komponente ubrzanja za Descartov koordinatni sistem, za polarni koordinatni sistem, za prirodni koordinatni sistem i bukvalno samo projektovali jednačinu drugog Newtonovog zakona, znači ovu vektorsku jednačinu, na izabrane ose, odnosno na ose izabranog koordinatnog sistema. Dobro, ovo bi bio, da kažemo, taj osnovni uvod i, da kažemo, teorijsko definisanje pojma diferencijalne jednačine kretanja, a u nastavku ćemo pokazati kako upravo primjenjujemo diferencijalne jednačine kretanja slobodne materijalne tačke za definisanje konkretnog kretanja poznatog pod nazivom kos i hitac. Znači, već sljedeći čas radimo kos i hitac i definisanje kretanja tačke po zakonu kosog hitca.